Fabrika za preradu voća Bosnaplod DD u stečaju iz Brčkog još je u nemilosti same prirode stečajnog postupka u kome se iz pokušaja u pokušaj snižava početna cijena, a stečaj se ipak na kraju mora okončati prodajom. Mada je samo građevinsko zemljište u vlasništvu 1/1 ove fabrike površine oko 5,3 hektara na kome su smješteni proizvodni pogoni i zgrada administracije procijenjeno na više od 10 miliona maraka. Ukupna cijena Bosnaploda je s krajem januara, kada je bila pretposljednja licitacija, iznosila 8 miliona maraka, a već u idući četvrtak zainteresovani kupac moći će ga kupiti za svega 6,97 miliona maraka. Sam tok objavljivanja javnih prodaja i početnih cijena je došlo do toga, po mom mišljenju, da ne bi dalje trebalo obezvređivati imovinu koja je vrlo velike upotrebne vrijednosti. Zato je Jović, uz konstatacije sa svojim saradnicima i sa stečajnim sudijom, uputio inicijativu lokalnoj vladi i skupštini da Brčko distrikt kupi ovu fabriku i tako je spasi od prodaje u bescijenje. Ovako nešto pravno je dozvoljeno, ekonomski opravdano, a što se tiče kočnice, to može biti samo politika. Ali s druge strane su snažni argumenti da se Bosnaplod kao zdrav pogon očuva prije svega zbog zapošljavanja više stotina radnika. Pokrenuta proizvodnja otvorila bi i mogućnost za kooperacijom sa više od 2000 voćara iz cijelog distrikta. Kada bi eventualno vlada bila kupac ove imovine, znači formiranjem javnog preduzeća za funkcionisanje, znači ovi raspoloživi kapaciteta i njihov rad, nadalje se nastavlja prodaja, ali sasvim u novom jednom ambijentu, jednoj novoj situaciji, prema tome ne trčanje da se mora prodati, jer u stečajnom postupku imovina se mora da proda. Presjecanjem stečajnog postupka i stavljanjem u puni pogon proizvodnih kapaciteta koji su očuvani, Bosnaplod kao javno preduzeće bio bi spašen, a s njim bi počelo zapošljavanje i nastavljen razvoj voćarstva, toliko bajkovito, a istovremeno i toliko realno. Osim ako pojedinim lokalnim moćnicima nije u interesu da Bosnaplod kao sintagma ekonomskog oporavka Brčkog distrikta zauvijek nestane i ode u istoriju.